Dobroveče, poštovani gledaoci. Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. To je naziv nove predstave Narodnog pozorišta Pirot koja će premijerno biti odigrana večeras i kojom počinje nova sezona u Pirotskom teatru. To je samo jedna od tema o kojoj ćemo govoriti u Hronici okruga. Ovo su vesti dana. Cena daljinskog grejanja ostaje ista do kraja godine, saopšteno posle kolegijuma u Toplani. U Pirotu se formira dobrovoljno vatrogasno društvo. Pokret Odbranimo reke Stare planine organizovao radionice o turizmu na Staroj planini. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Na početku hronike o epidemiološkoj situaciji na teritoriji okruga, danas je virus potvrđen kod još 121 osobe, 93 osobe od tog broja su iz Pirota, 13 iz Dimitrovgrada, 8 iz Babušnice i 7 iz Bele Palanke, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U opštoj bolnici Pirot leči se 55 pacijenata obolelih od korone, 36 osoba je iz Pirota, 4 su iz Dimitrovgrada, 11 iz Babušnice, 3 osobe iz Bele Palanke i 1 pacijent je iz Ruske federacije. Organizovana su 2 transporta, jedan u klinički centar Niš, dete uzrasta 2006. godište iz Pirota, jedan transport u COVID bolnicu u Kruševcu i to pacijenta iz Dimitrovgrada, navode iz Zavoda. Od posledice infekcije u Pirotskoj bolnici u poslednje 24 sata preminule su 3 osobe. Epidemiološka situacija u okrugu je vanredna sa tendencijom prelaska u katastrofalnu, navode iz Pirotskog zavoda. Još podatak da je u COVID ambulanti u Tijabari juče bilo 349 pregleda, u COVID delu dečijeg dispanzera 99. A u Srbiji u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod 6930 građana od 23660 testiranih. Preminule su 53 osobe. Na bolničkom lečenju je 6591 oboleli, na respiratorima je 269 pacijenata. Za nekoliko dana zvanično počinje grejna sezona. To je bila i tema današnjeg kolegijuma gradonačelnika Pirota sa direktorima javnih preduzeća i ovaj sastanak održan je upravo u gradskoj toplani. Gradonačelnik Vladan Vasić rekao je da je sistem daljinskog grejanja u Pirotu znatno unapređen u poslednjih 10 godina. Na kolegijumu u gradskoj toplani razgovaralo se i o energetskoj krizi o kojoj se poslednjih 10 dana intenzivno govori u javnosti. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je rekao da imaju uveravanje vrha države da neće doći do poskupljenja grejanja do kraja godine. Dodaje da ne mogu da tvrde šta će se dešavati u novoj godini, a eventualne korekcije cene grejanja koje će pokušati da ublaže zavisit će od cene energenata na našem tržištu. Imaćemo grejanje, imaćemo garantovanu cenu. Šta će biti posle nove godine, u ovom trenutku mi iz gradske toplane Pirot i iz Skupštine grada Pirota ne možemo da tvrdimo, jer u mnogome zavisi kakva će cena energenta biti na našem tržištu. Ne na svetskom, nego na našem. Kakav će ugovor Srbija potpisati sa dobavljačem gasa, jer naša cena zavisi od snabdevača gasa, a njegova cena zavisi od toga koliko gas i po kojoj ceni uzima od Srbija gasa. A mi napominjemo još jednom, grejanje će biti isporučivano bez ikakvih problema do nove godine, bez povećanja cena. Vasić je podsjetio javnost da je sa porastom cene gasa došlo i do povećanja cene struje za privredu i industriju, što će osjetiti i pirotska javna preduzeća. I vrlo jednostavno, ako hoćemo da nam toplana i bilo koje javno preduzeće posluje bar na nuli, moramo da imamo bar približno ekonomske cene, odnosno cene koje njima omogućaju takav rad. Ako hoćemo da ih gurnemo u dubioze,
onda im ne damo povećanje cena, ali kako će oni nabavljati gas? Moraju da uzimaju kredite, moraju da ulaze u minus i onda možete čak da dođete u situaciju da vam naredna grejna sezona bude apsolutno nemoguća za početak, a ne samo za normalno funkcionisanje. Dakle, kada posmatrate neko javno preduzeće, treba da posmatrate njegov rad u kontinuitetu, brinući se i o postojećem stanju, ali gledajući i šta će to biti za godinu, dve dana. Toplana je 1. oktobra počela sa toplim probama. Sezona zvanično počinje 15. oktobra. Bratislav Ćirić, direktor ovog javnog preduzeća, kaže da sistem dobro funkcioniše. Javljaju se sporadični problemi sa unutrašnjim instalacijama u stanovima korisnika. Javljaju se korisnici, ali to je svake grejne sezone, naročito u onim višim spratovima gdje je potrebno ozračiti te kućne instalacije. Naše ekipe su non stop na terenu, imamo 4 dežurna telefona na koje naši sugrađani i naši korisnici mogu da se jave za takve neke probleme i da te probleme uglavnom u najkraćem mogućem roku rešavamo. Vasić je istakao da će zbog završetka radova na unutrašnjim instalacijama na priključenju zgrade u kojoj rade Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i Srednja stručna škola na Energanu Senjak. U narednih nekoliko dana đaci Srednje stručne škole biti na online nastavi. Reč je o obimnom poslu gde se na sistem daljinskog grejanja povezuje oko 3000 metara kvadratnih prostora. Naredne nedelje ćemo vjerovatno dislocirati učenike u neku od srednjih škola, da li će to biti ekonomska, mlekarska, vidjet ćemo. Uglavnom, deca će ponovo ići u školu samo na jednoj lokaciji srednje stručne škole, dok se unutrašnji radovi ne završe, jer naravno cilj nam je da deca borave u toplim prostorijama. Energana Senjak počela je sa radom pre tačno 10 godina. Od 2013. godine cena grejanja u Pirotu se nije menjala, a cena za kvadrat poslovnog prostora je korigovana. Od te godine cene stambenog i poslovnog prostora od odnosa 1:3 danas iznose 1:1,7 sa tendencijom daljeg smanjenja. Prešlo se sa mazuta na gas, razrađuju se i dva nova programa. Prelazak na biomasu i program solarne energije koji bi bio podrška biomasi. Posle pauze od skoro 6 godina u Pirotu se ponovo formira dobrovoljno vatrogasno društvo. Trenutno ima 10 pripadnika, evo šta kažu neki od prvih kandidata, ali i komandir ovog udruženja. Među prvih 10 kandidata je i Perica Colić. Nije mi strano dobrovoljno vatrogasstvo, pošto generalno mi je to i neka profesionalna deformacija. Bavim se time. Znači, započnem kao referent za protivpožarnu zaštitu, bezbednost zdravlja na radu i ekologiju u javnom preduzeću Gradska toplana. Inače sam član sektora za vanredne situacije jedinice za pružanje prve pomoći. Prošao neke obuke preko Crvenog krsta i ujedno i član ronilačkog kluba, tako da to je neka samo nadogradnja na buduće članstvo u dobrovoljnom vatrogasnom društvu. I mislim da je to prava stvar za grad Pirot. Sertifikat za rad dobijaju posle specijalističkih pregleda i obuke MUP-a. Tu se odabiraju ljudi koji su dosta sposobni, momci da kažemo, mogu takođe i osobe ženskog pola, da budu psihofizički, da iskreno kažemo, psihofizički dosta sposobni. Jedinica koja će biti, neće biti u samom sržu nezgoda, gde će tu najviše raditi vatrogasne spasilačke jedinice, gde ćemo mi njima davati samo ispomoć neki ili neku situaciju gde nije dodatno ugrožen život naših pripadnika. Dobrovoljno vatrogasno društvo formira se u Pirotu uz podršku Gradske uprave, MUP-a, Vatrogasnog saveza Srbije i lokalnih privrednih subjekata. Ko može da se prijavi, kakav je proces pridruživanja ovom društvu, o tome je između ostalog sa koordinatorom Gradskog štaba za vanredne situacije razgovarala koleginica Marija Savić. Pirot dobije dobrovoljno vatrogasno društvo, važna karika biće u sistemu civilne zaštite, podrška prilikom elementarnih nepogoda, požara, poplava itd. Pirot je imao, ima zapravo ovako društvo koje je bilo aktivno od 2015. godine, onda praktično prestalo da funkcioniše. Koliko je potrebno? Izuzetno potrebno za angažovanje određenog broja ljudi koji će u datom trenutku da budu angažovani prilikom prirodnih nepogoda, katastrofa, da se angažuju i pruže pomoć i podršku građanima i spašavanju objekata, infrastrukture i tako dalje. Veoma je važno, jer često se neki pitaju, a kad već imamo profesionalnu jedinicu, čemu onda i dobrovoljno vatrogasno društvo? Dobrovoljno vatrogasno društvo je, sad ako malo
pričamo dalje i šire, znači u čitavoj centralnoj i srednjoj Evropi, pa da dođemo i ovde na Balkan, ima Hrvatska, ima Slovenija, i u Srbiji Vojvodina ima dobrovoljna vatrogasna društva. I to je ponos i dika u svakoj opštini gde su dobrovoljci i vatrogasci, oni su uvek uvažavani, poštovani i imaju poseban značaj na lokalnom nivou. Čak i zakonom. Upravo sam to htjela kažem, dakle zakonom je predviđeno svaka lokalna zajednica ima do 20 pripadnika ovakvog društva. 20 i više. Potrebno je imati 20 i više dobrovoljaca, obučenih, spremnih, to je praktično civilna zaštita. Mi po zakonu imamo obavezu da imamo civilnu zaštitu ili dobrovoljno vatrogasno društvo sa dobrovoljnom vatrogasnom jedinicom od minimum 20 pripadnika. Sad smo negde tu na 10, na pola puta, izvršiti pripreme, obuke uz podršku grada Pirota, Ministarstva unutrašnjih poslova, Vatrogasnog saveza Srbije i privrednih subjekata ovde u Pirotu, tako da ćemo polako, korak po korak, doći do tog cilja, nadam se, u narednih godinu, dve, možda dođemo do tog cilja i proglasimo da Pirot ima civilnu zaštitu i da je to veoma značajno. Uopšte dobrovoljstvo kao pojam je jako bitan. Znači, ovo jeste zakonski, jeste obaveza, ali ako to posmatramo i sa drugog aspekta, koji nije ono definisan zakonom, dobrovoljstvo kao pojam u svim sferama društva od velikog značaja. Oni moraju da budu spremni, moraju da budu obučeni. Kako se postaje član ovog društva? Prvo se učlanio dobrovoljno vatrogasno, to je udruženje, znači dobrovoljno vatrogasno društvo je udruženje koje ima svoju dobrovoljno vatrogasnu jedinicu. Učlanjenjem onda u dobrovoljno vatrogasno društvo, odmah sa predstavnicima uprave izvršnog odbora DVD-a se traži molba, zahtev za uključenje u dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu. Onda dalje se ulazi u postupak, ide specijalistički pregled, ide obuka, nabavka opreme za vatrogasce i tako dalje. Mi imamo, rekao sam, 10, još 10-oro ćemo pripremati i onda ćemo, eto, u tom nekom, umeđu vremenu, ako se jave još neki, vidjet ćemo, odnosno ja sad pričam i sa pozicije štaba. O tome će sigurno da pričaju više pripadnici vatrogasne jedinice, dobrovoljne vatrogasne jedinice, jer to je zapravo i njihova delatnost. Mi iz štaba to posmatramo sa našeg aspekta, našeg ugla. A možemo da kažem koje opšte uslove oni moraju da zadovolje? Od 18 do 55 godina prolazi specijalistički pregled, lekarski, i potom obuka od strane MUP-a i dobijanje dozvole za rad, odnosno odluke ili sertifikata da može da obavlja taj posao. Samim tim stiču se uslovi za rad. Tako da je to je jako bitno. Ja pozivam i pripadnice lepšeg pola da se uključe, koje imaju takve ambicije, sklonosti ka sportu, ka angažovanju, da se uključe. U ovih 10-oro imamo samo jednu pripadnicu ženskog pola, a u narednih 10 verovatno još jedna, ali to mislim da nije dovoljno, da treba više angažovati zarad rodne ravnopravnosti i naravno treba uključiti žene u dobrovoljstvo. Za ovih 10-oro pripadnika nabavljena oprema u saradnji sa MUP-om i Vatrogasnim savezom Srbije? Da, nabavljena oprema, jedan deo opreme, govorimo o ličnoj opremi, radnim modelima, o tehnici koja je dobijena od MUP-a. Nadalje ćemo videti za terensko vozilo da se dobije i potom zaštitna oprema. Tu ćemo isto videti model, to je ona protivpožarna zaštitna oprema i oni praktično posle toga mogu, nakon obuke, mogu da krenu sa radom. Očekujem da u prvoj polovini godine zvanično proglasimo potpuno formiranje jedinice od 10-oro, koja praktično počinje sa radom. I do kraja iduće godine, ili one tamo iza, da formiramo jedinicu koja će obavljati poslove civilne zaštite uz ugovor sa gradom Pirotom, odnosno štabom za vanredne situacije. Oni su tu, kao što ste rekli, da reaguju u slučaju potrebe. Da, u slučaju prirodnih katastrofa. Ako je u pitanju požar,
onda moraju da se jave vatrogasnoj jedinici koja upravlja takvim prirodnim katastrofama. Oni će se njih angažovati po potrebi. Znači, ako specijalna vatrogasna jedinica, vatrogasno-spasilački bataljon, ide na Staru planinu, onda ovi ostaju u gradu i dežuraju ako se desi neki manji požar, da oni praktično budu tu angažovani. I po nekim drugim slučajama, kada je veliko angažovanje ljudi, onda iz specijalne jedinice, onda ovi naravno pokrivaju neke poslove koje oni mogu u skladu sa svojim nivoima. Onda kad treba dežurati na nekim velikim skupovima gde su neophodne vatrogasne jedinice, da su to neke velike utakmice, okupljenja građana, neke manifestacije gde je neophodno po zakonu imati vatrogasnu jedinicu, onda to može dobrovoljna vatrogasna jedinica da obavlja taj posao, jer to je njima više od značaja i oni to mogu da rade. A postoji druge katastrofe, naravno to su i poplave, mogu da se angažuju od strane štaba, tu su tehničko-tehnološke nesreće, tu su, ako dođe do nekih zemljotresa, zaštite i spasavanje građana i sve druge katastrofe koje mogu da se dese, gde su oni neophodni za angažovanje. Neka nas zaobiđu, ali da imamo ovakvu pripremnu jedinicu, ono za šta ste vi još zaduženi je održavanje vodotokova. Poslednji put kada ste govorili za našu televiziju, rekli ste da su pri kraju svi radovi koji su nadležnosti gradske uprave, ali se završavaju oni koji su u ingerenciji Srbije voda. Kakva je sada situacija? Do kraja meseca očekujemo da i deo korita Nišave, nekih 800 metara, bude regulisan, jer došlo je do erozije tla. Nišava je počela da, znači, zašla je u poljoprivredno zemljište privatnih fizičkih lica. Prema tome, treba to korito vratiti nazad, odnosno reku Nišavu vratiti u svoje korito koje je bilo i zaštititi bedemom poljoprivredno zemljište naših meštana. Samim tim obezbediti da i ako dođe do naredne povećanog nivoa vode ili bujičnih voda u Nišavi, da to bude zaštićeno, da opet ne dođe. Jer sada je kritično, ako dođe sledeća bujica, može da se izlije u privatne kuće. I sad govorim o onom delu Poljske Ržane, na ulazu u samo selo iz pravca Pirota, i znači tu u tom delu je najkritičnije, treba zaštiti taj potez, taj bedem napraviti i obezbediti da ne dođe do izlivanja u naselje na ulazu u selo. Kakvi su planovi, ako nije rano da govorimo o planovima za narednu godinu? Pa planovi, znači ja već imam neki spisak, radimo još neke dopune, predmer je predračune, verovatno ćemo raspolagati sa nekih 5 miliona u 2022. godini za održavanje kanala, a sa preuzećem Srbija vode ćemo videti šta će oni sa svog dela aspekta da održavaju. Nama je u interesu da Nišava bude kako treba, da bude uređena Nišava, jer je jako bitno da Nišava kao najveća voda ovde na teritoriji Pirota bude u redu, bude regulisano korito i tok same reke, a mi ćemo tamo gde novim sporednim potezima da radimo. Oni uglavnom rade Nišavu, rade ponekad Bisticu i rade Gradašničku reku, ali Nišava je najbitnija. Čuli ste šta kaže Savov i o sanaciji korita reke Nišave, a u pirotskim selima na Staroj planini održavaju se radionice, odnosno razgovori sa meštanima ovih sela o turizmu na Staroj planini. Ove radionice organizuje pokret Odbranimo reke Stare planine. Do sada su održane u selima Topli Do i Dojkinci, a predstojećeg vikenda radionica će biti održana u Pakleštici. Radionice pokreta Odbranimo reke Stare planine održavaju se u sklopu projekta Stara planina za održivi turizam kroz participaciju lokalne zajednice. Meštanima Dojkinaca i Toplog Dola predočeno je šta su prostorni planovi, koliko su zakonski akti važni i kako razvijati planinski turizam na pravi način, kaže aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandar Panić. Ističe da su najčešći problemi sa kojima se meštani staroplaninskih sela suočavaju loši putevi, nemar izvođača radova, depopulacija i visoki porezi. To je suština, da se ti ljudi otvore i da pričaju o nečemu, a onda će grupa stručnjaka koju predvode ekonomisti, urbanisti, arhitekte,
turizmolozi, biolozi sačiniti jedan dokumenat koji će sve to objediniti, objediniti delove prostornog plana na koje, da tako kažem, pucamo pod navodnicima, da budu obrisani i da budu očišćeni od tih planova velikog turizma, jer turizam može da se odvija na razne načine, pa je tim ljudima u drugom segmentu tih živih radionica predočeno kakvi to vidovi turizma mogu da budu, šta je to što ne mora da bude ogroman hotel i ogroman broj ljudi. Većina meštana, ističe Panić, ne zna šta su javne rasprave i rani javni uvidi u prostorni plan. Važno je da staroplaninci znaju svoja prava i da mogu da utiču na izmenu prostornog plana. O ovim temama sa meštanima su razgovarali aktivisti pokreta Odbranimo reke Stare planine i stručnjaci iz različitih oblasti. Sami meštani imaju inicijativu za razvoj turizma. Oni su jedan deo tih svojih mogućnosti već videli. Oni vide taj planinarski turizam kao najjasniji i sredili su svoje kuće, priredili mogućnost da ljudi kupe nešto od poljoprivrednih i lokalnih proizvoda, hrane te ljude kad tamo dođu, ali mi sad tu imamo mnogo grupa, imamo taj biološki turizam koji može da bude posmatranje ptica, može da bude sportski ribolov, može da bude planinarenje. Zatim imamo kulturni turizam gde se ljudima, etnolozi su ljudima predočavali vrednosti njihovih sela, kulturne i istorijske vrednosti. Posle naučno-edukativnih radionica biće izrađen dokument za dopunu strategije razvoja koji će biti najpre predat lokalnoj samoupravi, dodaje Panić. Zatim će se ovaj dokument predati upravljaču Parka prirode i turističke regije Stara planina. Panić kao veći problem ističe što se u prostornom planu Stara planina izjednačava sa skijanjem, a ovo područje obiluje brojnim drugim potencijalima. Idućeg vikenda razgovori sa meštanima i edukativne radionice biće organizovane u Pakleštici. Sportska infrastruktura u Pirotu uskoro će biti bogatija za još jedan teren i to teren sa veštačkom travom. Ugovor o izgradnji dodeljen je firmi Kubik Trans Plus. Ovaj sportski objekat gradi se u sklopu projekta Sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu. Ovaj projekat finansira se iz Interreg IPA prekograničnog programa Bugarska Srbija, saopštavaju iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Firma Kubik Trans Plus realizovat će radove u konzorcijumu sa firmom Lastesaro iz Beograda. Predviđeno je postavljanje veštačke trave, golova, izgradnja mini atletske staze od tartana, postavljanje rasvete, kao i pratećih sadržaja. Radovi počinju narednih dana, rok za završetak je 6 meseci. U laboratoriji pokreta LOM u Pirotu organizuju se besplatna savjetovanja i treninzi za decu i odrasle o preventivi za nastanak diskus hernije. Koje su najbolje metode i kako ublažiti bolove ukoliko dođe do dijagnostikovanja ovog stanja? Diskus hernija postala je svakodnevica. Gotovo da nema doma u kome bar jedan član porodice nema dijagnostikovan ovaj problem. Preventiva je najvažnija i treba je početi u ranom uzrastu. Diskus hernija izaziva i niz drugih problema, bolove, tegobe i neželjene komplikacije. Mi radimo i sa decom i sa odraslima, konkretno na saniranju problema, ali ono što je moja lična misija je da pre svega ukažem na taj problem i širim, da kažem, neku priču o preventivi, da ne moraju građani da dođu kod nas da problem reše, nego da dođu da se informišu kako do problema da ne dođe, ili ako je u začetku, da promjenom stila života i uvođenjem malih, kratkih, da kažem, nekih vežbovnih aktivnosti, taj problem u začetku saniraju i odgode njegovu komplikaciju za neki duži vremenski period. Stručnjaci apeluju da lekovi ne smeju da se koriste na svoju ruku, a vežbe koje su dostupne na internetu nisu prilagođene svakoj osobi. Zato je važno lično savjetovanje i lečenje. Lekovi i kreme služe u toj nekoj akutnoj fazi da se umanji bol kada se već pojavi, da telo ne trpi tegobe. To svakako nije rešenje. Jeste mali deo u smislu, opet kažem, samo da telo ne trpi traumu zbog bola. Međutim, kada prođe dejstvo, biohemijsko dejstvo leka, kreme, čega god, problem je tu, čeka i on će da se vrati. Drugi deo vežbe na svoju ruku, internet je prepun toga i to je vrlo opasan savjet. Iz razloga što diskus hernije, opet se vraćam, odnosno progresije diskus hernije su šarenolike. Svaka daje
svoj problem i svaka je uzročnik određenog stila života vezano konkretno samo za tu osobu. Diskus hernija je nasledna. Preporuka je da se sa redovnim vežbanjem počne u najranijem uzrastu, već sa 4 godine. Vernici u Pirotu moći će da se poklone moštima Svete Petke u Pazarskoj crkvi 19. i 20. oktobra. Sa blagoslovom njegove svetosti Patrijarha Srpskog Porfirija i Episkopa Niškog Arsenija, mošti će biti najprije izložene u Nišu od 15. do 17. oktobra, potom u Leskovcu, dok će posle Pirota biti u Aleksincu 20. i 21. oktobra. Mošti Svete Petke čuvaju se u kapeli na Kalemegdanu, koja je njoj posvećena. Za nekih pola sata počinje nova 78. sezona u Pirotskom pozorištu i to premijerom nove predstave. Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Predstava počinje u 19:30. Ovaj projekat sufinansiralo je Ministarstvo kulture i informisanja Srbije. Zbog epidemioloških mera broj posetilaca u pozorištu ograničen je na 150. Već sutra prvo gostovanje u Pirotskom pozorištu u ovoj sezoni. Na pirotskoj sceni biće odigrana predstava Živi su, nije smešno. Komad je rađen u koprodukciji Puls teatra iz Lazarevca i regionalnog pozorišta Novi Pazar. I ova predstava počinje u 19:30 i za nju, kao i za sve ostale predstave, broj posetilaca je zbog epidemije ograničen, dakle, na 150. Na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih studija u Pirotu sutra prijemni ispit za prvu generaciju novog smera osnovnih strukovnih studija za poslovne informacione sisteme. Prijemni ispit počinje u 11 sati. Iz Povereništva za izbeglice i migracije obaveštavaju interno raseljene osobe o ostvarenju biračkog prava na lokalnim izborima na Kosovu i Metohiji. Na zahtev naših građana koji žive na Kosovu i Metohiji, Republika Srbija poziva interno raseljena lica iz Južne pokrajine, privremeno smeštena u centralnoj Srbiji, da glasaju na predstojećim izborima zakazanim za 17. oktobar. Zainteresovani se do 15. oktobra mogu javiti na broj telefona 0800 201 011. Glasajmo za ostanak i opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Na samom kraju hronike servisne informacije i sutra će na teritoriji okruga pojedini potrošači biti povremeno bez struje, evo i u kojim delovima. Zbog radova na niskonaponskoj mreži povremeno će bez struje od 8:30 do 15 sati na teritoriji Pirota biti potrošači u selu Cerova, u Beloj Palanci od 8 do 14 sati potrošači u naselju Špaj, u Babušnici od 8:30 do 14 sati povremeno će bez struje biti potrošači na teritoriji Kostola, Štrbovca i Draginca, u Dimitrovgradu će od 8 do 14:30 bez struje povremeno biti potrošači u selu Gojin Dol, a od 9 do 14 sati potrošači u Banskom Dolu, Boganovu i okolini. To bi bilo sve u Hronici okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.